Autonomna pokrajina Vojvodina i Skupština evropskih regija u saradnji sa Privrednom komorom Vojvodine, Razvojnom agencijom Vojvodine i Evropskom mrežom preduzetništva po treći put organizuju regionalni poslovni forum koji će se održati 10. novembra. O detaljima razgovaramo sa Kristinom Đogo iz Privredne komore Vojvodine i Vladimirom Nikićem iz Evropske mreže preduzetništva. Dobroveče i dobrodošli u razgovor. Dobroveče. Kristina, forum će biti organizovan u online formi. Kako će to izgledati ove godine i šta zapravo forum nudi učesnicima? Mi sad ovde nosimo maske. Ja verujem da će slično ovako da izgleda da i ono malo ljudi koje bude prisutno u tom trenutku u sali, velikoj sali Skupštine Vojvodine prisustvovaće tom plenarnom delu, dakle tog našeg regionalnog poslovnog foruma koji će biti održan 10. novembra, kao što ste rekli. Ove godine jedan dan, dakle samo tog 10. novembra, u online formatu za sve one privrednike koji se budu prijavili, koji budu želeli da dakle, organizuju B2B susrete sa nekim drugim kolegama iz celog sveta. U ovom trenutku imamo prijavljenih 80 domaćih kompanija i čini mi se 18 iz inostranstva. Mi u Privrednoj komori Vojvodine smatramo da privreda ne može i ne sme da stoji i da čeka i zato želimo da pružimo privrednicima šansu da se sretnu u online formatu na ovom našem regionalnom poslovnom forumu. Vladimir, Evropska mreža preduzetništva sarađuje sa Privrednom komorom Vojvodine na ovom forumu. Šta sa vašeg aspekta znači organizovanje ovakvih događaja i kakve su iskustva? Pa cilj Evropske mreže preduzetništva je pre svega da se domaćim malim i srednjim preduzećima pomogne da prošire svoje poslovanje izvan granice zemlje, odnosno da pronađe partnere u inostranstvu. Ovogodišnje situacija sa pandemijom jeste otežavajuća u mnogim aspektima. Međutim, postoji određeni aspekti u kojima je ovo jeste olakšavajući faktor. Ranijih godina smo mi organizovali poslovne susrete koji su, odnosno regionalni biznis forum, koji je podrazumevao fizičko prisustvo kompanije iz inostranstva, gde su naravno i mnogo veći troškovi dolaska, boravka ovdje i tako dalje. S druge strane, mi sad imamo, realno nam treba mnogo kraći vremenski period da bismo ovaj događaj ispromovisili u inostranstvu među partnerima i pozvali neke kompanije, tako da očekujemo značajan broj stranih kompanije i svih mogućih, odnosno iz oblasti koje smo definisali da su u fokusu ovogodišnjeg foruma. Kristina, u čemu se zapravo ogleda najveći značaj ovakvog foruma? Najveći značaj je, evo, kao što je Vladimir rekao, ove godine u online formatu. Možda je i dobro što je u online formatu, jer neće imati nikakve troškove. Mm-hmm. Prosto potrebno je samo da se registruju. Sve detalje oko registracije mogu pronaći na internet stranici rbf.vojvodina.gov.rs, kao i na internet stranici Privredne komore Vojvodine. Htela bih još da istaknem da sektori koji će biti predstavljeni su poljoprivreda i prehrambena industrija, građevinska industrija, informacioni komunikacione tehnologije i kreativna industrija. Ko su još partneri u organizaciji? Vi ste u vašoj najavi rekli, dakle, ko sve učestvuje u organizaciji ovogodišnjeg regionalnog poslovnog foruma. Treba dodati još i fond Evropski poslovi, jer i oni vrše, dakle, animiranje stranih kompanija i regija u saradnji sa Kancelarijom Vojvodine u Briselu. Kad već govorimo o partnerima na projekte, ovo da se vratimo na Evropsku mrežu preduzetništva, čime se još bavi Evropska mreža preduzetništva osim u ovakvoj organizaciji? Pa, pre svega, napomenuo bih da je u pitanju najveći projekat Evropske unije koji se realizuje u 65 zemalja sveta. On je krenuo kao projekat namenjen kompanijama iz Evrope sa glavnim ciljem da se od evropskog tržišta napravi jedno jedinstveno tržište. To je praktično u fokusu. U međuvremenu se Evropska mreža preduzetništva proširila i na sve ostale velike razvijene ekonomije sveta, tako da vi možete preko ove mreže pronaći partnere u Sjedinjenim Američkim Državama i u Rusiji i u Kini i tako dalje. U pravom smislu reči mreža. Tako je. Dakle, 10. novembra forum. Hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme za naše gledalce i što ste sa nama podelili sve ove bitne informacije. Hvala vam.